protokol o saradnji pokrajine i grada predviđa prioritetne projekte i opis finansijskog i drugog učešća dva nivoa vlasti u njihovoj realizaciji. Prema rečima Mirovića, sredstva će biti obezbeđena putem predviđenih zakonskih procedura. Radit ćemo zajedničkim sredstvima u iznosu od 50-50, pre svega objekat hitne pomoći, novu zgradu hitne pomoći na teritoriji grada. Također zajedno ćemo urediti sve saobraćajne površine na teritoriji, odnosno u području kampusa, univerziteta u Novom Sadu. Pristupit ćemo zajednički, a moram da naglasim da smo dobili načelnu podršku i Ministarstva za saobraćaj i javnog preduzeća Putevi Srbije i izgradnje jednog novog bulevara sa mostom preko kanala. Most će se nalaziti, rekao je Mirović, na trasi sadašnjeg Sent Andrijskog puta. On je kao prioritetne projekte naveo izgradnju nove zgrade radiotelevizije Vojvodine, rekonstrukciju bulevara Oslobođenja, a kako je istakao, pokrajina je pred dobijanjem građevinske dozvole za izgradnju blokova B i C kliničkog centra, gdje će pored pokrajine učestvovati i grad kao administrativni centar Vojvodine, u kojem živi gotovo četvrtina stanovništva pokrajine. Ujedinjenim nastupom možemo mnogo veći broj stvari da pokrenemo, odnosno veći broj problema da rešimo, odnosno stvorimo bolje uslove za život građanima. Ne mogu sakriti zadovoljstvo da od konstituisanja nove pokrajinske vlade grad Novi Sad posle dugo vremena ima prirodnu i normalnu komunikaciju s pokrajinskom vladom, što je očekuje, što je normalno, logično, i da je ovo veliki postreg za grad da može da reši jedan veći korpus investicija na svojoj teritoriji uz podršku pokrajinske vlade. Za nas ova podrška nije samo deklarativna, za nas je ona suštinska. Vučević je izrazio i uverenje da će zajedno sa pokrajinom uspeti da obezbede učešće Republike u određenim projektima koji su od zajedničkog interesa. A kao jedan od takvih naveo je izgradnju bulevara na trasi Sent Andrijskog puta.